Šta bebe misle o spavanju u peleni koja propušta? Šta bebe misle o spavanju u suhoj peleni? Poboljšane Pampers Active Baby pelene sada imaju dva puta jaču zaštitnu barijeru protiv propuštanja. Za do 12 sati zaštite od vlažnosti. Poboljšane Active Baby pelene. Poštovani gledaoci televizije Bosne i Hercegovine, srdačan pozdrav iz male dvorane kulturno-sportskog centra Mejdan u Tuzli. Rukometna premijer liga Bosne i Hercegovine, nova sezona 2021 stigla je do četvrtog kola. Jučer su odigrani svi susreti, izuzmemo li meč između Slobode i Krivaje. Dakle, utakmica koju danas možete pratiti u direktnom prijenosu u programu televizije Bosne i Hercegovine. Eto, uz košarkaško prvenstvo naše zemlje pratimo i rukometno. Od naredne sedmice tu će biti i odbojka u okviru sportskog programa BHT-a. Dakle, ligaška takmičenja u kolektivnim sportovima možete gledati na programu državne televizije. Dakle, posljednja utakmica ovog kola, ne računam tu susret između Sloge, Gornji Vakuf, Uskoplje i Slavije. Naime, taj susret je odložen zbog nekoliko pozitivnih rukometaša na COVID-19 u timu Sloge. Taj duel će biti odigran naknadno, a ostale utakmice ovog četvrtog kola igrane su jučer. Pa evo, za one koji ne znaju, možda prilike da vidimo i rezultate. Dakle, Konjuh je pobjedio Maglajsa 36-24, Leotar Derventa 37-31, Lokomotiva Gračanica nerješeno bez pobjednika 25-25, Izviđač Vogošća 37-30, Borac Emtel Bosna 26-19, Sloga Dobo Iskra 36-26, rekao sam Sloga Gornji Vakuf Uskoplje Slavija. Taj susret je odložen, maksimalan učinak nakon četiri kola, Borac, Izviđač i Sloga iz Doboja. Možete vidjeti dole nekoliko ekipa bez osvojenog boda. Današnji rivali, dakle, Sloboda iz Tuzle i Krivaja iz Zavidovića, nakon tri odigrana susreta imaju omjer od po jedne pobjede i dva poraza. Tuzlaci su sjajno ušli u ovu sezonu, osvojili su kup Bosne i Hercegovine, a evo sastava domaćeg tima, dakle Stojanović, Čamđić, Nurkanović, Tufekčić, Đana, Vuković, Ovčina, Halilković, Čajić, Suhonjić, Klis, Husejnović, Milkunić, Jusufović, Bečić i Ermin Jusić. Davor Kadić je trener Tuzlaka, osvojio je sa ovom ekipom i taj trofej kupa Bosne i Hercegovine, u finalu pobjedili Izviđač u Doboju na završnom turniru. Omerović, Amitrović, Bašić, Velić, Marušić, Mehić, Sinanović, Alić, Salkić, Adin Faljić, pa Jasmin Omerović, Čolaković, Abdurahmanović, Mehinagić, Đakmić i Hadži Hasić. Rukometaši su Adnana Đerzića, koji sa klupe predvodi ekipu Krivaje. Vidite i sudce ove utakmice, Grbić i Teletović. Oni će biti u ulozi glavnih sudija ove posljednje utakmice četvrtog kola rukometne premijer lige Bosne i Hercegovine. Dakle, svakako zanimljiva utakmica i jedni i drugi, kao što rekao malo prije, nisu baš na najbolji mogući način ušli u ovu sezonu. Imaju po dva poraza i jednu pobjedu, ali treba dodati da su imali ove ekipe poprilično težak raspored. Sloboda igrala recimo protiv Borca, Dobojske Sloge i Konjuha. Upravo su protiv ekipe i Živinica upisali jedinu pobjedu. Na drugoj strani, Krivaja je jedini triumf ostvarila u prvom kolu protiv Sloge, Gornji Vakuf Uskoplje, a onda su i oni poraženi od Borca i Dobojske Sloge. To su dakle ekipe koje su savladale i Slobodu i Krivaju. Sloga i Sloga Doboj i Banja Lučki Borac su savladali i jedne i druge u ovoj sezoni. Prvi napad za Tuzlake, imali smo ih priliku već pratiti u našem programu. Rekao sam malo pre, onaj završni turnir Kupa Bosne i Hercegovine i sjajno finale protiv Izviđača za treći trofej Kupa Bosne i Hercegovine u vitrinama tuzlanske momčadi. Krivaja povratnik u premijer ligu Bosne i Hercegovine. Prošle sezone su igrali u prvoj ligi federacije, bili su učesnici onog kvalifikacionog turnira za plasmanu elitu, za plasmanu premijer ligu. Imali su učinak od pet pobjeda i jednog poraza i zajedno sa
Iskrom iz Bugojna su zadržali mjesto, odnosno zauzeli mjesto u Premier ligi Bosne i Hercegovine. Adnan Tufekčić je postigao prvi gol na ovoj utakmici za vodstvo Slobode od 1-0. Sada lijepa akcija Krivaje, ali prekinuto je to. Biće 9 metara. Dženan Grbić iz Brčkog i Mirza Taletović iz Gradačca. Dakle, suci Mario Primorac iz Ljubuškog u ulozi delegata ovog susreta. Lijepa akcija, odličan blok i evo kontranapada, lopta za Bečića i sigurna realizacija za vodstvo Slobode 2-0. Edin Klis, potencijalni reprezentativac Bosne i Hercegovine, momak koji se našao na onom širem spisku Bilala Šumana za mečeve rukometne reprezentacije Bosne i Hercegovine protiv Austrije i Njemačke u kvalifikacijama. Sve će se to igrati u 11. mjesecu. Imamo tu još jednog reprezentativca, naravno riječ je o Alenu Ovčini. A na drugoj strani Adin Faljić, također u redovima Krivaje, momak sa brojem 19 na svom dresu, potencijalni reprezentativac naše zemlje, igra na poziciji kružnog napadača. Dobra pokretljiva odbrana Slobode, za sad bez nekog kvalitetnog rješenja u napadu. Ovo je Abdurahmanović, novo lice u redovima Krivaje u odnosu na prošlu sezonu. Izgubljena lopta i prilika za Slobodu da napravi veliku seriju od 3-0 na samom početku utakmice. Ipak Miran postavlja napad. Tufekčić na poziciji organizatora igre, na desnoj strani Emir Suhonjić, tamo je Klis na lijevoj strani, Ovčina naravno na lijevom krilu, Bečić je na desnom kada je u pitanju ekipa Slobode. Na golu je krenuo Dražen Stojanović, naravno, sjećamo ga se iz onog finala kupa, a Ermin Jusić je na crti na poziciji kružnog napadača, sada ga je zaustavio Abdurahmanović. Salkić, Abdurahmanović, Omerović su tu novi igrači. Imamo i nekoliko povratnika u redove Krivaje, momaka koji su prošli rukometnu školu ove ekipe. Sada prekršaju napadu, dobro su to vidjeli suci. Čini mi se da je pogrešio Klis. Može li Krivaja konačno do prvog gola? Odlična odbrana Klisa, zaustavio je siguran gol. Dobit će možda žuti karton, ali spriječio je prvi lagani gol i to za Harisa Bašića koji je bio u kontranapadu. Faljić snažan, korpulentan na poziciji kružnog napadača. Ovamo Abdurahmanović na poziciji lijevog vanjskog. Ismir Salkić je na poziciji organizatora igre. Amel Đakvić na desnoj strani. Evo ga, Deni Velić, naravno, još jedno dobro poznato rukometno ime na poziciji desnog krila. Sada nije bilo ni sreće za ekipu iz Zavidovića. Klis ponovo u kontranapadu. Klis vrlo sigurno, njegov drugi gol za vodstvo 3-0. Hoće li biti reakcije sa klupe? Za sad ne. Bez ideje Krivaja u fazi napada. Momak koji je prošao u rukometnu školu Krivaje, koji je igrao za Krivaju, postiže 2 od 3 gola za Slobodu. Interesantno, oba lagana, oba iz kontranapada. 6-0, odbrana Slobode. Đakmić, Salkić, Abdurahmanović. Abdurahmanović ima li sada pozicije? Ima i evo gola. Amel Đakvić je postigao prvi gol i to evo nakon tačno 5 minuta. Biće prekršaj. Đakmić igra samo u fazi napada. Izlazi tu sada Ismir Salkić, evo možete vidjeti naprijed na Adnana Tufekčića. Dobra odbrana, sada Krivaje je bez neke kreacije u napadu, ali na kraju spušteno vrlo lijepo i evo prve odbrane na utakmici i to za Hadži Hasića. Čista situacija za Jusića i siguran lagani gol, dobra tranzicija. Sadžad Abdurahmanović ekspresno za 50 sekundi. Krivaja se vraća u ovu utakmicu. Nije to bio klasični kontranapad, ali vidjeli ste jednostavno spavala je odbrana Slobode. Ovo je bila krasna odbrana Jasmina Hadžispahića.
iskusan je, 77. godište. Dakle, preko 40 godina, tačnije 43. Podignuta ruka sudaca, bačena lopta na stranu za Adnana Tufekčića, mislim. Još 3 ili 4 dodavanja, koliko će pustiti suci zapravo da se igra. Biće 7 metara i isključenje prvo na ovoj utakmici za Abdurahmanovića. Pukla je odbrana, evo, možete vidjeti još jednom, evo zbog čega povlačenje za dres. Adnan Tufekčić protiv Hadži Hasića. 4-2. Dva gola Tufekčića, dva gola Klisa. Tufekčić, interesantno, u prva tri kola postigao 6 golova. U sve tri utakmice dao po 2 gola. Evo sada, nakon 7 odigranih minuta, došao do te brojke od 2 postignuta pogotka. Bašić sada na poziciji organizatora igre, otišao je tamo sa lijevog krila. Evo ga. I gol. Prolazi to. Ismir Salkić, 4-3, sa igračem manje. Postigli su gol rukometaši tima iz Zavidovića. Za sad iskusni Dražen Stojanović bez odbrane. Njegov kolega na drugoj strani upisao samo jednu intervenciju. 6-5 situacija, vidjet ćemo mogu li to lagano riješiti Tuzlaci. Puca odbrana i nevjerovatan promašaj. Lopta je pogodila okvir gola. Suhonjić se ovdje nije proslavio. Ponovo lagano prolaze kroz odbranu Krivaja, ali malo pre odbrana. Sada neiskorišten Zicer i prilika za ekipu iz Zavidovića da u 9. minutu dođe do poravnanja. 5-6 je situacija, dakle ostao je Hadži Hasić na golu. Mehić na poziciji lijevog krila. Evo Bašić, on je krenuo na to mjestu. Dobar protok lopte. Dobro troše vrijeme. Kvalitetno sada rukometaši krila je još. Evo možete vidjeti nešto više od 10 sekundi kazne za Abdurahmanovića. Potrošit će vjerovatno svo vrijeme. Možda na kraju doći i do poravnanja. Vidjet ćemo, zatvoreno tamo desno krilo. Podignuta ruka. Pametno u prekršaju, ovdje ulazi Ismir Salkić, kompletni su rukometaši gostujuće ekipe i sada oduzeta lopta, imali lagano gola, dobra kontra, Klis 3-3. Edin Klis 3 gola, sva 3 iz kontra napada. Od 5 golova Sloboda 3 dala iz kontra napada. Pored toga imaju 2 neiskorištena Zicera. Salkić. Salkić, Abdurahmanović. Ovo je bilo dobro, uhvaćena živa lopta, ali sviran prekršaj. Vratio se u međuvremenu Haris Bašić tamo na svoju poziciju. Na mjesto desnog krila. Odnosno lijevog krila, oprostite, evo ga. 96. godište, on je jedan od onih igrača koji se vratio u Krivaju. Sada povrijeđen golmanski prostor. Igrao je Bašić za Gradačac i za Maglaju među vremenu, pa se vratio u svoj matični klub. Miran postavljen napad Slobode, 5-3. Prošlo je 10 minuta, gledamo poprilično dobru živu utakmicu. Posebno Sloboda je sa velikim ambicijama ušla u ovu sezonu. Pokazali su to na onom završnom turniru Kupa Bosne i Hercegovine kada su pobijedili Borac, nakon toga i Izviđač, dvije vjerovatno po najbolje ekipe u Bosni i Hercegovini u ovom trenutku. Ono što nedostaje možda Tuzlacima je širina. Ima tu možda 7-8 igrača koji nose igru u svakoj utakmici. Samo 10 strelaca, recimo, ima Sloboda u prva tri kola. Ponovo puca odbrana i ponovo neiskorištena čista situacija. Tufekčić je
Sada tu prošetao kroz odbranu Krivaje, ali prebacuje gol. Dobra odbrana. Dobra odbrana Jusića, zaustavljen je Adin Faljić. 2000. godište, ovaj momak izuzetno perspektivan, rekao sam na spisku, onom širem naravno, sada na krilo i odbrana broj 1 za Dražena Stojanovića. Deni Velić nije mogao proći, ostaje 5-3. Zabio se tu Tufekčić u odbranu. Jasmino Merović, evo ga sa brojem 30, on igra samo u fazi odbrane. Jedan od iskusnih, ima 29 godina. Postavni napad, evo. Vidite ovu odbranu sa jednim igračem naprijed, koju Krivaja igra od samog početka. Klis preko gola, pogled u sudce koji kažu da prekršaja nema. Je li spasio? To jeste. Bašić, pored gola, 7 metara će biti. I 2 minute za Jusića. Prvo isključenje za ekipu Slobode. Dobro je nekako Haris Bašić uspio to iskontrolisati. Evo pogledajte, ispala mu je lopta, uspio ju je sačuvati. Onda ovdje Abdurrahmanović izborio prvi sedmerac za svoju ekipu. Deni Velić, lijeva ruka. Lopta u mreži, 5-4. Deni Velić, samo 3 gola u prva 3 kola. Ovo mu je bio 4. dakle u ovoj sezoni, 5-4. Igrač više, ali 6-6 je situacija, s obzirom da je Dražen Stojanović na klupi. Rizikuje, dakle, Davor Kadić. I Davor Kadić i Adnan Đerzić od januara mjeseca na klupama Slobode, odnosno Krivaje. Troši vrijeme. 9 metara, vraća se u međuvremenu Stojanović na gol, Vuković, ne ipak, ostaje Vuković u igri tu na poziciji kružnog napadača i pored gola bit će korner, podigli su suci ruku, sada ta zamjena. Blok je odradio svoj posao nakon ovog pokušaja Tufekčića, ali mislim da nema mnogo vremena. Ponovo 9 metara i mislim jedno dodavanje najviše da imaju Tuzlaci. Ali ostvarili su donekle svoj cilj, naravno, potrošili su mnogo vremena. Vidite taj blok, skok sa dvije noge i odbrana broj 2 za iskusnog Jasmina Hadžispahića. 20 sekundi, još igrač više, Abdurrahmanović sa 10 metara, skok brani Stojanović. Sada povrijeđen golmanski prostor, sjajna odbrana Stojanovića, Ismir Salkić sa 10 metara, visoko je skočio, izuzetno skočan očigledno, ali izuzetno iskusan je i Dražen Stojanović, 35 godina ima, rođen u Brčkom. Promijenio je dosta klubova u karijeri, igrao i za Slogu iz Doboja. Bio i u Francuskoj, bio član Grenobla recimo. Metara, zaustavljeno vrijeme. Biće upozorenje za Adana Đerzića. Sve će proći bez kazne. Adan Đerzić koji je zamijenio Damira Memića na klupi Krivaje. E vidite u čemu je problem. Dakle, mora, s obzirom da je u tamnoj majici, dolazi do zabune. Biće probijanje u majici koja je boje kao i dres Slobode, pa je onda tražio sudac da obuče trenerku u bojama Krivaje. Moguće da će mu biti malo vruće, ali jednostavno mora ispoštovati ono što su tražili sudci. 5-4, prošlo 15 minuta igre u dosta dobrom, interesantnom prvom poluvremenu. Đakmić.
Evo Bašića ponovo na poziciji organizatora igre. Mehić. Idemo sada Salkića u napadu. Abdurahmanović za Bašića. Biće prekršaj. Dobra akcija. Dobra akcija, ali dobro je odreagovala odbrana. Jusić je tu zaradio žuti karton. Žuti karton za Jusića. Ali sprečio je sigurno čist gol. Kakva golčina za prvo poravnanje. Seđad Abdurahmanović, 5-5. Imao je Stojanović ovu loptu u ruci, ali bila je prejaka. Drugi gol za Abdurahmanovića. Srednji bek ima 26 godina. Igrao za Maglaja, jedno vrijeme bio i član Slobode. 5-5, prvo poravnanje u 17. minutu. Bečić, prvi gol. Anes Bečić koji je u onom finalu Kupa Bosne i Hercegovine u Doboju pogodio u onom posljednjem napadu za minimalnu pobjedu Slobode. I on nekada potencijalni reprezentativac, sjećamo ga se još iz onog vremena dok je nastupao za ekipu Vogošće. Bašić Đakmić. Evo Sinanovića sada na poziciji desnog krila. Ubacio se u sredinu. Ima li je kornera? Ima. Jeste, bilo evidentno da je to bilo od bloka. Damir Halilković podiže ruku. Evo Edina Sinanovića. Bašić, Adnan Đerzić dosta kombinuje, mijenja, traži idealnu postavu. Forsiraju Abdurahmanovića. Amir Alić je na crti sada. Dobar blok. Dobar blok i bačeno u kontru. Ovčina, on to neće propustiti naravno. Reprezentativac Bosne i Hercegovine. Sjajna karijera. Velika takmičenja, svjetsko, evropsko prvenstvo, sve to u najdražem dresu reprezentacije Bosne i Hercegovine. Sada se upisao među strelce, ponovo domaćina plus 2, 12 minuta do kraja prvog poluvremena. Lijepo na krilo, ali nije bio miljenik sreće, sada Mehić. Suhonjić. Harun Đana tamo sada na, odnosno Vuković ipak na poziciji lijevog vanjskog. Damir Halilković je na crti. Odbrana. Treća za Hadži Spahića. Ne, ipak je Đana dobio, prostite, sa brojem 9. od drugog sedmjerca. I novog isključenja upravo za Haruna Đanu, čini mi se. Na klupu, Zdravko Čajić će pokušati zaustaviti ovaj sedmjerac i uspjeva u tome. Pokušaj Denija Velića, sjajno hvata Čajić i ostaje 7-5. Igrač više za Slobodu i timeout. Davor Kadić. I da nije baš tako. Znači, pobjedili smo utakmicu prije vremena. Ne može. Treniraju oni rukomet isto ko što ga i mi treniramo. Imamo igrača više. Evo, Klisa nam ulazi. Uradimo postavi...
manje, igrača manje. Postavimo pivota kod Beće tamo. Kod Beće postavimo, tamo radimo tuf. Odnosno, Lutvo nek se zamijeni s Beću, pa da Lutvo napadne 1-2. Kad Lutvo napadne, ti da izađeš, ti dodaš, odvučeš trojku i znači uraš. Lutvo, napadni, pokušaj djevan. Pokušaj dvojku izvuć na sebe, pa pusti Damira, nek se hrve s malim tam na krilu. Ti dodaš loptu, odvučeš je maksimalno i za odbrana. Treba nam malo odbrana da smo dovezani. Znači polu kontru više malo gledamo, napadnemo pa ukrstimo. Nijednom nismo radili polu kontru da smo ukrstili dva beka. Sjeti se Neveterca. Može? Ajde. Time out Davora Kadića, nekada i reprezentativca Bosne i Hercegovine, imao je zaista sjajnu karijeru, a između ostalih, recimo, jedan dio svoje igračke karijere proveo i u Krivaji Zavidovića, igrao i za Konjuh, za Gračanicu, za Čelik, bio i u Kataru, bio i u Iranu. Nedžada Mašića zamijenio u januaru mjesecu ove godine, i to nakon što je završio igračku karijeru, praktično odmah je zauzeo poziciju trenera. Zanimljiva odbrana sada Kriva, evo praktično pressing, izolovana su dva igrača, 4-4 se igra zbog činjenice da je gol prazan, dakle Stojanović je na klupi, umjesto njega jedan igrač slobode na terenu. Bečić se ubacio, troše dosta vremena, možda malo iznenađenje sada ova odbrana, evo Suhonjića, podignuta ruka, Suhonjić do kraja pogađa, ali suci su ranije svirali. Ništa od gola. Ponovo sada je Klis bio taj koji je pogodio. Momak koji je rođen upravo u Zavidovićima. Ponovo Klis. Nije to prošlo za Halilkovića. Sjajno bačena kontra i sigurna realizacija. Eldar Mehić, njegov prvi gol. 7-6. Ovčina Klis. Suhonjić. Bečić Halilković. Halilković rođen u Gradarcu. Blizu 2 metra visine ima. I on ima zaista sjajnu karijeru. Osvajao recimo i titulu prvaka u Italiji. Kompletna sloboda. Vratila se Krivaja sada u ovu odbranu 6-0. Lijepo na crtu. Halilković, 7 metara će biti. I 2 minute. Za Ismira Salkića. Ne, za Adina Faljića. Evo, vidjeli ste zbog ovog držanja i drugo isključenje za ekipu Kriva je 7. rad za Anesa Bečića. 11 golova je dao Bečiću. Prva 3 kola i jedan u dosadašnjem dijelu ove utakmice. To je 12, sada traži 13. gol u sezoni. Evo ga. Za ponovo vodstvo od 2 razlike. Adnan Đerzić ne praktikuje igru 6-6 u situaciji kada njegova ekipa ima igrača manje. Ostao je Hadži Hasić na golu, dakle 5-6. Nema sada ni Bašića tu u igri, s njim je protok lopte mnogo brži kada on igra na toj poziciji organizatora igre. Abdurahmanović, Salkić. Evo Abdurahmanović, Salkić, podignuta ruka, Mehić, Salkić, Abdurahmanović, odbrana broj 3 za Dražena Stojanovića. Igrač više, imali brze realizacije, Krivaja odlično trči nazad, ali puca odbrana i pogađa četvrti put Edin Klis. Veliki potencijal, definitivno Edin Klis bio i
kapiten juniorske reprezentacije Bosne i Hercegovine, 1,95 m visoka, 2000. godište, dakle, tek 20 godina ili vrlo brzo 21. Prošle sezone nastupao za Bugojansku Iskru, a evo u 23. minutu i timeouta kojeg traži Adan Đerzić. Ismir lijevo, Eldar na lijevo krilo, Seđade budi desno. Molim te da odigrate pametno do isključenja 30 sekundi. Pustite loptu okolo, treba nam jedan pametan faul. Idemo odigrati jedan za drugog. Spojite mi dva igrača, pustite višak. Između Ede i tamo općine mi je prostor kakav želite vi. Ubaci mi ruku lijevu, provuci se, zabij mi go. Kad sastavi, pusti na višak. Pametno, slušajte, nemojte dožvaljavati da nas kontraju 4-5 puta. Od njihovih 9 golova 5 je kontri. Ništa na postavljeno nisu uradili, samo je kontra. Kako god da završimo napad, moramo trčati ovdje. Ej, ne razmišljaj o sudijama, još jednom ako neko dobije za prigovor, bit će problem. Kreta, ajde, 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 ajde. Adan Đerzić vodio jedno vrijeme i žensku ekipu Krivaje i Zavidovića. Znamo da je i ženski rukomet u Zavidovićima izuzetno popularan. Činjenica je ono što je rekao trener Krivaje, da je Sloboda čak 5 golova dala iz kontranapada od ukupno 9. Neubašića, Abdurrahmanović. Troši vrijeme, naravno. Sada će tražiti faul po onoj ideji sa timeouta. Abdurrahmanović, ga uspjeli su u svojoj nakani, još manje od 10 sekundi kazne, pa će biti kompletni rukometaši tima iz Zavidovića. Novi faul, Sinanović. Vratio se Faljić u igru, kompletna Krivaja. Na krilo, krasan gol. Eldar Mehić. Brza realizacija na drugoj strani, Klis. 5 golova je dao svom bivšem klubu. 10-7. Vidjeli ste kako je odhuknuo u pozadini tamo trener gostujuće momčadi, jednostavno rekao je na onom timeoutu, moramo trčati nazad, ne smijemo dozvoljavati lagane golove, a vidite ovdje odbrana praktično je stajala, prošetao se Klis i došao sam tu na praktično 6 metara, tako da je nemoćan bio iskusni Jasmin Hadži Hasić. 10-7, ponovo Sloboda na plus 3. Salkić. Bašić na 9 metara, sada je izašla odbrana Slobode. Salčić. Podignuta ruka, bit će 9 metara. Dobra kretnja Emira Suhonjića u fazi odbrane. Očina dobar u odbrani, ali potrošili su skoro sva dodavanja gosti. Višak na krilu i lijepo na kraju. Edin Sinanović. Njegov prvi pogodak, brzi centar, igra Sloboda i nemaju sreće sada domaći. A ušla je lopta u mrežu, moram priznati da nisam vidio, komentatorska pozicija u maloj dvorani Mejdana nalazi se sasvim na suprotnoj strani, pa sam ja stekao dojam da se lopta odbila od stativu, od okvira gola. Evo gledamo još jednom. Unutra, unutra bilo je, lijepo se to vidjelo, pa bilo bi čudno da Alina Učina recimo ne iskoristi ovakav zicer. Pet minuta do kraja prvog poluvremena. Ponovo spušta loptu Haris Bašić, izuzetno pokretljiv, brz prvi korak ima, ali
jednostavno nema tu visinu, nema tu odvažnost da pokuša pogoditi sa 8 ili 9 metara. Za Faljića 7 metara u golmanskom prostoru bio Arman Tufekčić, treći sedmerac za ekipu Kriva je zaustavljeno vrijeme da bi se obrisao teren. Jedan su gosti iskoristili sedmerac, jedan nisu. Ponovo promjena na golu. Zdravko Čajić je malo prije skinuo sedmerac Deniju Veliću, a sada će Haris Bašić biti taj koji će izvesti sedmerac. Evo ga njegov prvi gol danas, ukupno 15. u ovoj sezoni, 11-9, 4 minute do kraja prvog poluvremena. Tufekčić. Klis, Tufekčić i Suhonjić na tim vanjskim pozicijama, Bečić i Ovčina krila, Halilković na crti, to je ta udarna postava Slobode. Fauliran Ovčina koji se ubacio tu na vanjsku poziciju, evo Halilkovića. Klis pet pogodaka dao. Neuobičajena pozicija za Ovčinu. Tako da Jasmin Hadžihasić ovdje nije imao pretešku zadaću, rekao bih, da upiše svoju četvrtu odbranu. Biće dvije minute. Tako je. Amir Alić ide na hlađenje. Prema vratu protivnika, evo, vratite sada pažnju tu. Ni suci nemaju puno izbora, naravno, ovo se kažnjava sa dvije minute. Treće isključenje za ekipu Krivaje. 11-9 ima Sloboda. Vidjet ćemo mogu li ponovo do onih maksimalnih tri razlike. Krasan potez Klisa i sigurna realizacija Ovčine. Najljepša akcija u dosadašnjem dijelu meča. Tri gola Ovčine za tri razlike Slobode. Ali definitivno Klis prvo ime utakmice. Na širem spisku Bilala Šumana je Klis, ali pokazuje da nije bez razloga tu među najboljim rukometašima naše zemlje i u prvom poluvremenu ovog susreta. Đakmić bez rješenja. Jasmin Omerović sada tamo na poziciji desnog krila. Đakmić, teška pozicija, 7 metara će biti. Pokazuju suci da je neko bio u golmanskom prostoru, čini se Ovčina i evo četvrtog sedmerca za ekipu Krivaje. Nije to bio Ovčina nego Klis, ali svejedno svakako je sedmerac. Haris Bašić ponovo siguran, sada je Stojanović ostao na golu, ali nije to previše omelo Bašića da pogodi sa 7 metara. Ušli smo u posljednje dvije minute. Sloboda ima dva razlike. Sloboda vodi od prve minute. Krenuli su sa onih 3-0 i nekako od te treće, četvrte minute kada je bilo 3-0 je otprilike uvijek jedan ili dva razlike. Najviše tri. Koliko i sada nakon šestog gola Klisa. Od 13 golova Slobode Klis je dao 6-3 s kontranapada. Ovaj definitivno najljepši. Upisao malo pre i onu asistenciju. Dakle, pokazuje svoj puni potencijal momak koji igra protiv svog bivšeg kluba i kluba koji dolazi iz njegovog rodnog grada. Salkić. Bašić. Kompletna Krivaja. Ušli smo u posljednju minutu. Bašić. Salkić. Dobro ga zatvara Halilković. Dobra ideja, evo ponovo lagane kontre i pogađa Anes Bečić, njegov treći gol za maksimalnih četiri razlike. Ponovo kontra napad, Ovčina 3, Bečić 3, dakle 6 golova su dala Krila, 6 golova Klis. I dva dodao Tufekčić, to su strelci za Slobodu.
20 sekundi do kraja, vjerovatno posljednji napad. Mehić. Ima li vremena? Ima još 10 sekundi. Bašić. 2 minute. Za Halilkovića. Zaustavljeno je vrijeme na 5 sekundi. Dovoljno vremena. Vjerovatno za Salkića će se praviti pozicija. On može skočiti sa 10-11 metara. Salkić. Pogodio. Drugi gol Ismira Salkića za rezultat prvog poluvremena. Sloboda 14, Krivaja 11. Eto, nije maksimalna prednost. Mislim da su Tuzlaci ovdje očekivali. Evo, pogledajte, svi su skočili u blok, ali lijepo je to odštopao Salkić. Bilo je 5 sekundi, dovoljno vremena i na kraju je savladao nemoćnog Dražena Stojanovića. Kao što rekao malo prije, Sloboda ušla u utakmicu sa 3-0, 14-11 rezultat, a ne 14-10, kao što možete vidjeti. Dakle, ušla je Sloboda sa 3-0 i eto, tu razliku su uspjeli sačuvati do samoga kraja, evo do 30. minute. Edin Klis definitivno prvo ime utakmice, 6 golova, Ovčina i Bečić krila Slobode dali po 3 pogotka. Na drugoj strani niko se od strelaca posebno nije istakao. Mehić 2, Bašić 2, oba iz Sedmerca, Salkić 2, Abdurahmanović 2, Stojanović, golman Slobode, upisao 3 odbrane, Hadži Hasić na drugoj strani 4. Sloboda mnogo bolje trčala kontra napade, mislim da su 5 ili 6 golova dali iz kontri i definitivno to je razlog ove prednosti od 14-11 nakon prvih 30 minuta. Toliko za sada iz Mejdana, čujemo se za 10 minuta. Muzička produkcija predstavlja Korner. Muzički klub Radiotelevizije Bosne i Hercegovine. Gosti pjevači i muzičari u pratnji orkestra muzičke produkcije. Muzički klub Radiotelevizije Bosne i Hercegovine. Korner. Volim pjesme koje su malo negdje manje emitovane, pa kad se ta Sevdalinka sluša i ona stvarno opiše bitisanje čovječanstva i kažem, Sevdalinka je ogledala život. Spasiti od zaborava filmsko stvaralaštvo kratke forme, nastalo u Bosni i Hercegovini u periodu od 1947. do 1990. godine. Cilj je serijala koji BHRT realizuje u saradnji sa Filmskim centrom Sarajevo. U 23. nastavku predstavljamo opus filmova Suada Mrkonjića. Njegov film Fasade spada među najistaknutija ostvarenja koja su dala pečat Sarajevskoj školi dokumentarnog filma. Svježina tema i pronicljivost u njegovim filmovima primjetni su i nakon nekoliko decenija od nastanka. Ja mislim da je taj fenomen nestajanja kojim je bilo obeleženo moje djetinjstvo na neki način formirao i moju književnu ličnost. Ono što nisam znao, a što sada znam, a to je da će vas priznanja mnogo manje radovati
a da će vas porazi mnogo više koštati. Kennedyjevi na BHT1. Jacqueline Bouvier, Congressman Jack Kennedy. He'll never be faithful. I don't particularly care what happens, really. I mean, after today, I'm done. He's just on edge. He's been waiting 50 years for this day. Mr. President! Jack needs somebody he can trust, and I need you to keep an eye on Jack. I'm picking my own cabinet, Dad. I believe they elected me president, not you. A president is just like his father. The need for sexual conquest borders on addiction. Jackie, do you think Jack should appoint Bobby as attorney general? I announce the appointment of Robert F. Kennedy as attorney general. Joe Kennedy thinks I'm going to take orders from that snot-nosed kid of his. I would appreciate from now on you addressing me as general. You have to be the sounding board for every major decision he makes. His presidency's in trouble. XIV. Mostar Film Festival od 16. do 20. listopada na platovu Mostarskog sajma gospodarstva Rodoč u drugačijem izdanju. Autokino dolazi u grad na Neretvi. Očekuje vas natjecateljski program, međunarodni program Between the Rivers, dokumentarni program, studentski program, retrospektiva. Festival filmske glume od 16. do 20. listopada 2020. godine. Poštovani gledalci, lijep pozdrav iz multimedijalnog deska. U Dnevniku 2 večeras gledajte i dalje ogroman broj novozaraženih koronavirusom u Bosni i Hercegovini. Potvrđeno je još 559 slučajeva, 379 u Federaciji, 177 u Republici Srpskoj te 3 u Brčko distriktu. Dok se epidemiološka situacija pogoršava, na terenu drugačije slike, primjera kršenja mjera sve više. Istražili smo da li je novi kreditni aranžman sa MMF-om spas za krizu izazvanu pandemijom koronavirusa. Provjerili smo koja su predviđanja za BK turizam u narednom periodu. Naši reporteri donose i priče o poljoprivrednicima koji su suočeni sa ogromnim viškom proizvoda. Donosimo i priču iz Hercegovine, mirisni putevi, nova turistička atrakcija. O ovim i drugim temama o 19 časova. Do tada lijep pozdrav. Dobro djelo može nekome uljepšati dan. Mi smo uljepšali dan ljudima donacijom za projekat Obrok za sve, koji organizira pomozi.ba. Pridružite se našem balu dobrih djela. Život je ono što od njega napravimo. Argeta, dobra strana hljeba. Set računar i monitor za samo 89. Printer već od 59. Miš već od 4,90. Potražite svoj Media Market u Sarajevu, Mostaru i Bijeljini. Mislio sam da te boli koljeno. Bez tableta? Voltaren! Djeluje direktno na mjestu bola. Snažan protuupalni sastojak prodire u sam zglob. Ublažava bolove do 12 sati. Zbogom Voltaren! Radost pokreta. Prije upotrebe pažljivo pročitati uputstvo o lijeku. Za obavijesti o indikacijama, mjerama opreza i neželjenim dejstvima lijeka posavjetujte se sa ljekarom ili farmaceutom. Tvoja kokta, tvoja stvar. Krvare li vam pri pranju zuba desni? To može biti znak bolesti desni. I stanje se pogoršava. Zubna pasta Parodontax 4 puta efikasnije uklanja glavni uzrok krvarenja desni. Recite zbogom krvarenju desni. Parodontax. Prije upotrebe pažljivo pročitati uputstvo o medicinskom sredstvu. Za obavijesti o indikacijama, mjerama opreza i neželjenim dejstvima medicinskog sredstva posavjetujte se s ljekarom ili farmaceutom. Sanja nema puno obaveza, ne mora ići u nabavku, ima puno vremena za kuhanje. Ne, Sanja ima Fant. Vrijeme se može kupiti uz Fant za špagete bolognese. Bez dodanih pojačivača okusa. Fant, fantastično, Fant.
preosjetljivost zuba, ukoliko se ne rješava, onda postaje puno veći problem. Svakako bi sugerirala promjenu paste. Senzodin poboljša kvalitetu života. Šta bebe misle o spavanju u peleni koja propušta? Šta bebe misle o spavanju u suhoj peleni? Poboljšane Pampers Active Baby pelene sada imaju dva puta jaču zaštitnu barijeru protiv propuštanja. Za do 12 sati zaštite od vlažnosti. Poboljšane Active Baby pelene. Milioni ljudi ukazuju svoje povjerenje Head & Shouldersu. Dubinski čisti i bori se protiv svraba, masnoće i peruti. Klinički dokazano do 100% zaštite od peruti i 100% čisti um. Head & Shoulders. Ponosno, svjetski broj 1. Poštovani gledaoci televizije Bosne i Hercegovine, još jedan srdačan pozdrav iz Tuzle, iz male dvorane kulturno-sportskog centra Mejdan. Pred nama je drugo poluvrijeme utakmice četvrtog kola rukometne premijer lige Bosne i Hercegovine. Igraju domaća Sloboda i Krivaja i Zavidovića. Tuzlaci nakon prvih 30 minuta imaju prednost od 3 gola. Rezultat je 14-11, praktično od samog početka, od prve minute. Sloboda je imala prednost, uglavnom 2-3 gola razlike. Poveli su sa 3-0 u samom otvaranju utakmice nakon 3-4 minuta i eto na odmor su na kraju otišli sa 3 razlike. Maksimalna prednost bila je 4 razlike, 14-10 u jednom trenutku. Svakako prvo ime utakmice je momak rođen u Zavidovićima, momak koji je prošao rukometnu školu Krivaje, a od ove sezone je član Slobode Edin Klis. 6 golova je postigao i najefikasniji je igrač u svom timu, najefikasniji igrač i naravno u obje momčadi. Interesantno, u timu iz Zavidovića niko nije postigao više od 2 gola. Nekoliko rukometaša sa 2 postignuta pogotka. Abdurahmanović i evo odbrane prve u drugom poluvremenu za iskusnog Dražena Stojanovića. Golmani nisu upisali mnogo odbrana, računajući i ovu po 4. Hadži Hasić na jednoj i Stojanović na drugoj, uz onu jednu odbranu Zdravka Čajića kada je skinuo sedmjerac Bašiću. Ostaje 14-11, prvi napad za Slobodu u drugom poluvremenu. Suhonjić, Tufekčić, sada Ovčina. Klis se sada ubacio na crtu, Tufekčić. Možete vidjeti da Sloboda zbog onog isključenja u posljednjim sekundama ima igrača manje. Gol je prazan, Hadži Hasić. Uspio se vratiti Stojanović i zaustavlja Mehića. Druga odbrana Dražena Stojanovića u drugom poluvremenu. Ovo je prva kontra Krivaje. Sloboda je dala, mislim, 5 ili 6 golova iz kontra napada. Ovo je prvi put da je tim iz Zavidovića istrčao kontru, ali Dražen Stojanović, iskusni 35-godišnjak, je spriječio lagani gol, tako da ostaje 14-11, 6-6 je akcija. S obzirom da je Stojanović na klopi, možete pratiti još 15 sekundi kazne za ekipu Slobode. Ovčina, 39 metara, uhvatio je Jusić ovu loptu, mijenja tu Halilkovića na poziciji kružnog napadača. Klis, Tufekčić, pa onda iskusni Suhonjić. Bogata karijera za Suhonjića. Ima 31 godinu, upravo je od sadašnjeg trenera Davora Kadića preuzeo kapitensku traku i postao kapiten. U međuvremenu Halilković se vratio u igru. Istekla je kazna. Tufekčić, bit će 9 metara, još uvijek bez gola u drugom poluvremenu. Podignuta ruka sudaca i sada pasivno uzeta lopta. Ima li kontra napada? Već 2 minute za Bečića. Kontra napad, bio je Bečić iza leđa Eldara Mehića i Dženan Grbić i Mirza Taletović su poslali krilnog igrača Slobode na hlađenje. 2 minute
Mario Primorac iz Ljubuškog je delegat. Zanimljivo da je tu došlo do promjene. Goran Sušić je trebao biti delegat, ali zbog bolesti nije doputovao, pa ga onda tu mijenja Mario Primorac u ulozi delegata. Greška u koracima. Vraćaju to na sreću Podražena Stojanovića. Suci, s obzirom da ovim dodavanjem preko čitavog terena nije uspio pronaći Alena Ovčinu, presjekli su to gosti, ali na njegovu sreću arbitri su to vratili, s obzirom da je Stojanović malo požurio, tačnije da nije izveo sa propisane pozicije loptu nakon ove greške u koracima. Ovčina, 6-6 se igra. Podignuta ruka, već sudaca, evo Klisa, Klisu, kakva bomba, ali nije imao sreće, uspio je osvojiti tu Fekčić ovu loptu. Interesantno, evo gotovo 4 minute se igra u drugom poluvremenu i dalje na semaforu onaj rezultat koji je stajao nakon 30 minuta, 14-11. Klis ide do kraja, bit će 9 metara. Pokazuje sada i druge kvalitete. Klis, definitivno veliki potencijal. Ponovo okvir gola. Onaj prošli pokušaj nakon onog prodora bio je lijevom rukom. Evo odbrane. Hadži Hasić. 77. godište na dresu ima broj 77, da li je to razlog tog broja, ne znam, ali u svakom slučaju izuzetno iskusan. Evo prvog gola u drugom poluvremenu, a Mehić postaje prvi igrač tima iz Zavidovića sa 3 postignuta gola u ovoj utakmici. Dobar protok, višak na krilu, Stojanović nemoćan, 14-12 vodi Sloboda. Suhonjić. Bečića. Isto kao moja kazna. Klis iz prekršaja. Iće 9 metara. Jasmino Merović, koji uglavnom igra u fazi odbrane, je ovdje zaustavio Klisa. Dobra odbrana. Dobra odbrana sada Adina Faljića. Pokazuje i on svoje kvalitete. Pokazuje da može biti izuzetno zahvalan igrač u oba pravca. Ispala je lopta Tufekčiću. Tufekčić i evo nove odbrane. Ulazi u seriju sada i Hadži Hasić. Mogu li se vratiti na samo gol za ostatka? Rukometaši tima iz Zavidovića. Zavidović je naravno grad rukometa. Jedno od najboljih krila u ovom sportu svih vremena. Jasmin Mrkonja naravno dolazi iz Zavidovića. Abdurahmanović, Salkić, dobar protok lopte, ali i dobra odbrana. Na krilo, ali zaustavljeno, diže ruku Bečić. Abdurahmanović, veliki promašaj bivšeg igrača Slobode, otišlo je to bar 30-40 cm od lijeve stative. Klis. Halilković. Evo i time outa, Sloboda nije dala gol. 6 minuta i 50 sekundi i naravno reakcija Davora Kadića. Ili ne? Nije timeout. Nije timeout, mala zabuna za zapisničkim stolom. Prekinuta je utakmica. Krenuli su i jedni i drugi. Zapravo je sudijski timeout. Tamo je bilo problema sa mrežom. Nakon onog malo prijašnjeg pokušaja Seđeda Abdurahmanovića, lopta je pogodila spoljni dio mreže, pa da li se otkačila od konstrukcije gola mreža i to je, vjerujem, bio razlog ovog kratkog prekida. Igrači su, kao i ja, pomislili da
je Davor Kadić zatražio timeout, ali ukoliko Sloboda ne iskoristi ovaj napad, nije isključeno da vrlo brzo zatraži timeout. Evo Muharema Milkunića prvi put u igri. To je ovaj igrač sa brojem 34, možete ga vidjeti sada u posjedu lopte, velika nada. Imaju Tuzlaci sjajnu mladu generaciju, ima tu dosta momaka, 2000-to, 2001-o, 2. treće, pa čak i 4. godište u svom rosteru. Milkunić je jedan od tih mladih, on je rođen 2004. godine, 173 cm visok. Dobra, dobra odbrana, kriva je zaista. Samo jedan gol smo vidjeli u drugom poluvremenu. Klis, nema sreće, okvir gola, bit će 2 minute. Bilo je guranje, čini mi se za koga? Amir Alić. Amir Alić, isključenje. Evo zbog čega, u skoku je bio Klis, ali jedina dobra vijest u ovoj situaciji je da će lopta biti za rukometaše tima iz Zavidovića. Pustili su suci prednost, ali mala zabuna tu i među rukometašima. Kriva je, jedni su se vratili u odbranu, drugi su krenuli prema naprijed kao da nisu vidjeli odluku sudaca, ali definitivno puštena prednost. Klis je pogodio i lijevu i desnu stativu i sada prečku, sve u drugom poluvremenu, ali nije zatresao mrežu ni on ni njegovi saigrači. U evo gotovo 8 minuta igre u drugom poluvremenu. Bašić se vratio na poziciju organizatora igre. Abdurahmanović, tu je i Salkić na poziciji lijevog vanjskog. Evo ga Salkić, on ima dobar udarac, ali sada su prekombinovali. I je li gol? Jeste. Plus dosta sreće, evo nakon 8 minuta i 20 sekundi ponovo kontranapad. Ne baš spretno, ali na kraju sretno. Pogledajte kako je do svog 7. gola došao Klis. 15-12. I to sa igrače manje. Jedan lagani gol iz kontranapada. Bijesan je tu Adnan Đerzić na Salkića, koji je probao malo prije spustiti na crtu jednu zaista tešku loptu i mislim da se s pravom ljuti Đerzić. Bašić, Abdurahmanović. Dobra odbrana. Zaustavljen je Omerović. Bašić. Podignuta ruka. I ponovo izgubljena lopta. Halilković i nevjerovatan promašaj. I onda greška Klisa. Imao je svo vrijeme svijeta Halilković, ali da se stative i prečke broje, imala bi Sloboda sada prednost od bar 5 ili 6 razlike u drugom poluvremenu, s obzirom da su, mislim, 4 puta pogodili okvir gola u ovih nešto manje od 10 minuta. Bez ideje Krivoja, vidjet ćemo, sada su kompletni. Pogrešno vođenje. Klis. Prekršaj. 15-12. Podsjetit ću, poluvrijeme je bilo 14-11. 10 minuta je prošlo. Evo Milkunića ponovo. Odmara Tufekčić. Milkunić na poziciji organizatora igre. 2004. godište, ovaj golobradi mladić. Za Suhonjića, krasno. Krasna akcija i prvi gol iskusnog Emira Suhonjića. Lijepo je Milkunić odigrao, ostavio tu loptu, digao je na vrijeme. Onda Suhonjić to majstorski pogodio. Za ponovo maksimalnih 4 razlike. Sloboda 16, Krivaja 12. Amitović sada u igri umjesto Salkića. Evo Amitovića, izuzetno je ljud bio
Adnan Đerzić na Salkića u onoj situaciji malo prije kada je Krivaja imala igrača manje, krenuo je u jedno nerezonsko dodavanje, pokušaj spuštanja lopte na crtu i uslijedila je kontra i lagani gol. Odbrana broj 6. Dražen Stojanović, ali povrijeđen golmanski prostor. Evo Mitrovića ponovo. I ponovo brani Stojanović. A Mitović je 2001. godište, to je ovaj momak na poziciji. Evo ga sada sa loptom igra na lijevom vanjskom. 9 metara. Čvrsto jako i jedni i drugi odbrani. Sada je definitivno timeout kojeg traži klupa Krivaje. 16-12, prošlo 12 minuta igre u drugom poluvremenu. Neka. Eldare u čošak. Eldare u čošak. Faljiću. Jesi. Dođi, mamo. Postavi mi se ovdje. Amare, navuci mi ovu dvicu na tricu. Moraš ga spojiti. Bez gledanja, spusti mi ne iza leđa, nego od pod. Faljiću, očekuj mi loptu od pod. Samo mi se guzovima uvali tamo. Korak naprijed, krena tu loptu. Ako te drži za leđa, tresi ga. Momci, igrate na 12 metara, niko neće da krene u kontakt. Oni ovdje idu po batine i zato zabijaju golove. Vi dole na 12 igrate okolo, nećete da poginete. Ma daj poginite, čovječe, dali smo im ovdje 5 lopti. Sastavite se u odbrani, potrčite mi kontru, Eldare i ostali, a gore na glavu idu. Ajmo jako. Ajde. 3, 4, No, 18 minuta je do kraja, sloboda Krivaja 16-12. Gledate utakmicu četvrtog kola rukometne premijer lige Bosne i Hercegovine. Susret iz Mejdana iz Tuzle, sloboda Krivaja. Jučer ste mogli uživati u domaćoj košarci Sparsi, odnosno Spars Railway sloboda i narednog vikenda će biti košarke i rukometa, ali i odbojke u programu televizije Bosne i Hercegovine. Iz prekršaja. Stojanović sada već na 7 odbrana. Ova se ne bilježi u statistiku, s obzirom da je bio prekršaj ranije, ali 3 odbrane u drugom poluvremenu. Amitović, spasio je to Faljić. Hoće li se spuštati lopta za Faljića? Ponovo poprilično slab udarac i na kraju Aris Bašić to presjekao. Probijanje Amitovića. Potpuno bez ideje. Krivaja u napadu zadnjih 5-6 minuta. A odbrane uigraju zaista dobro rukometaši tima iz Zavidovića. Vrlo čvrsto, eto. Sloboda je bar pola golova dala iz kontra napada kada ovako sloboda dolazi na postavljenu odbranu. Vrlo teško dolazi do laganih pozicija. Biće prekršaj. Onaj prošli gol je Suhonjić dao ovako na dodavanju Milkunića. Sada je dao još jedan pas za Klisa, ali pročitali su to igrači Krivaje. Milkunić. Suhonjić, krasno na krilo za Bečića, dobra odbrana, Halilković pogađa. Prvi gol za Damira Halilkovića, malo prije nije iskoristio onu kontru. Ovo je bila lijepa akcija. Milkunić pokazuje ponovo svoj kvalitet, sada je dao čistu loptu za Bečića. Ovaj nije pogodio, ali bilo je i sreće za Tuzlake. Prvi put 5 razlike. Amitović, Bašić. Omerović. Amitović ponovo gađa u noge i ponovo je tu siguran Dražen Stojanović. I onaj prošli napad je završen
udarce Mamitovića koji je išao u noge Dražena Stojanovića. Očigledno da je ovaj iskusni 35-godišnjak izuzetno jak u ovim prizemnim udarcima i evo ga već na broju od 9 odbrana. Sada puca odbrana kriva je. Damir Halilković stiže do drugog gola. Maksimalni 6 razlike. 18-12. Zaključao je Dražen Stojanović sada svoju mrežu. 10 odbrana za ovog momka rođenog u Brčkom. Još tamo recimo u sezoni 2013-14. Bio je proglašen za najbolje golmane u Hrvatskoj ligi. Igrao i za Spartak i Subotice, recimo u Seha ligi. Vrlo bitna stvar, dobar golman za jednu ovako mladu ekipu. Milkunić, Halilković. Nije iskoristio kontranapad malo prije, ali sada je ušao u seriju. Posljednja 3 napada, 3 gola Halilkovića za sada već velikih 7 razlike. Serija 5-0, bilo je 14-12. I kod rezultata 14-12 imala je Krivaja, mislim, 2 ili čak 3 napada da dođu na samo minus 1, ali evo sada već velika prednost. Mirza Mehinagić tamo na poziciji lijevo krila, on izuzetno mlad također, 2000. godište i mislim da sada Jadan Đerzić radi jednu zaista lijepu stvar. Pitanje je koliko rezultatski Krivaja može nešto napraviti u ovom susretu. Evo vidimo, daje šansu ovim mlađim igračima. Amitović je tu već dosta dugo u igri. Poprilično je ljut na Salkića, pa je onda Amitović dobio veliku minutažu, očigledno. Biće 9 metara, nije to prošlo za Amira Alića. Vraća se Faljić. Bašić, ovo je bilo lijepo. Vidjeli smo već da posjeduje tu brzinu, taj sjajan prvi korak Haris Bašić. Ovo mu je prvi gol iz igre. Ona prva dva je dao i sedmeraca. Prevario je ovdje i tu Fekčića i Halilkovića. On je Eldar Mehić sa po 3 gola najefikasniji. Đakmić igra flastera na klisu. Ovčina. Prekršaj Sinanovića. Klis. 8. gol. Ponovo Bašić i nevjerovatni Stojanović u drugom poluvremenu. Mora se to vratiti nazad. Ipak suci su dodijelili loptu ekipi Krivaje. Klis je u prošlom kolu protiv Konjuha kada je Sloboda dala 36 golova, postigao 11. Evo, sada je već na brojci od 8 golova, inače u prva 3 kola 20 golova. Ako dodamo ovih 8, dakle ima 28. Ubjedljivo prvi strelac Slobode u prva 4 kola. Sloboda koja će narednog vikenda u narednom 5. kolu igrati protiv Bugojanske Iskre. I taj duel bi trebali gledati u direktnom prijenosu u našem programu. Podignuta ruka sudaca, ponovo bez ideje. Bašić. Ovo su lagane lopte za golmana kalibra Dražena Stojanovića. Griješe domaći. Jeste došao do brojke od 12, ali nekoliko zaista onako relativno laganih lopti koje je skinuo Dražen Stojanović, a to znači da odbrana Slobode, koja je sada u ovih 6-0, djeluje dosta dobro. Ili ako hoćete sa ovim silnim izmjenama, nema ni nekog tečnog napada.
gostiju, iako su sada to lijepo spustili za krilo za Mirzu Mehinagića koji se upisao među strelce. Bašić je dao lijep pas na krilo. 20-14. Ovčina. Njegov prvi gol u drugom poluvremenu, ukupno četvrti, a možete primijetiti promjenu na golu, ali Muhamed Omerović je zamijenio iskusnog Hadži Hasića. Još jedna potvrda da Adan Đerzić želi možda dati šansu i ovim mlađim igračima. Evo sada i Farisa Čolakovića. On će... Pogodio je upravo Faris Čolaković. Htio sam reći, on će 17. rođendan proslaviti 27. ovog mjeseca. Eto, nema još punih 17 godina. Hrabro sa 9 metara od prečku u gol. Uvijek je lijepo vidjeti ovako mlade momke kada dobiju šansu, a za Čolakovića je ovo i prvi gol ove sezone u Premier ligi Bosne i Hercegovine. Svaka čast, naravno, velika stvar kada imate 16-17 godina. Dobijete priliku. Sada previsoka lopta za Ovčinu. Tako se zapravo i stvaraju veliki igrači. Kakav blok. I onda pogadak. Vratio se u međuvremenu Ismir Salčić. Ovo je njegovog trećeg gola. Mini serija gostiju. 21-16, 9 minuta do kraja. 5 razlike, sve je moguće, naravno. I dole sada jedna lijepa slika, Adnan Đerzić bodri mladog Čolakovića, čestita mu za ovaj prvi postignuti gol u ovoj sezoni. Evo Milkunić, on je još mlađi, 2004. godište. Izuzetno pokretljiv, ima dobru promjenu pravca. Evo Milkunića. Harun Džana u igri, on je imao nešto minuta i u prvom poluvremenu, kao i Amar Husejnović tamo na poziciji desnog krila. Je sada i Davor Kadić daje ovim mlađim rukometašima malo prostora. Harun Džana, 2000. godište. Rođen u Goraždu gdje je počeo karijeru, a u Slobodu došao 2019. Njegov otac Nermin Džana bio je trener rukometnog kluba Goražde i nekadašnji selektor u 20 ženske rukometne reprezentacije. Sedam metara. Upravo je Harun Džana ovdje izborio ovaj sedmerac. Pogledajte kako je samo hrabro ušao, izdržao jedan pa drugi duel. Alena Ovčina. Peti gol reprezentativca Bosne i Hercegovine, 22-16. Mladi Omerović je pokušao skinuti sedmerac iskusnom Alenu Ovčini, ali naravno u novembru kreću i kvalifikacije za prvenstvo Europe. Naša reprezentacija će igrati protiv Njemačke u gostima i Austrije na domaćem terenu u Bugojnu. Ponovo bez nekog rješenja. Podignuta ruka sudaca. Salčić, Bašić. Bašić i bit će dvije minute. Ide Adnan Tufekčić na hlađenje. Odmah je krenuo prema klupi. Nije sačekao čak ni da suci dignu dva prsta. Jer vidjeli ste, ovdje je bila namjera igranja nogom i to se kažnjava isključenjem. Svjestan je toga i Tufekčić. Dvije minute će biti na hlađenju, ali 6 razlike. Nekako mi se čini, nakon ovih svih silnih promjena, da je i klupa kriva je svjesna da će ovo biti treći poraz za ekipu iz Davidovića u ovoj sezoni. Ponovno dobar blok. Sezona za Krivoju je krenula i nešto ranije. Oni su
lijepo za Bašića, ali povrijedio golmanski prostor. Oni su igrali onu mini ligu za opstanak, tako da kažem, ili ulazak kako hoćete. Ostvarili su 5 pobjeda i jedan poraz. Goražde, Sarajevska, Bosna i Iskra su igrali. Na kraju su Iskra i Krivaja obezbijedili mjesto u Premier ligi, a Goražde i Bosna igraju u nižem rangu takmičenja. Novi sedmjerac i isključenje za Salkića. Ovčina. Siguran ponovo, evo Alena Ovčina i na 6 golova. Zanimljivo da su prije 2 sezone ove 2 ekipe igrale u prvoj ligi federacije. I tada je recimo Krivaja sa 29-28 savladala Slobodu u Tuzli, ali na kraju te sezone ipak je Sloboda izborila povratak u društvo najboljih. Dobili su Tuzlaci tada u Zavidovićima. Lijepo na krilo i krasan gol. Omaleni, ali izuzetno brzi Suhonjić, odnosno Sinanović, oprostite, njegov drugi gol vrlo atraktivno prebacio je Dražena Stojanovića, 23-17. Sloboda je sada kompletna, ima igrača više. Promjena i na golu, ide Dražen Stojanović na zaslužen odmor, tako da kažem. Zdravko Čajić ga mijenja, ništa od ovog pogotka. Bilo je probijanje. 2 minute. Amar Husenović je ovdje pokušao isprovocirati prekršaj u napadu. Evo pogledajte, i nisu na to nasjeli sudci koji dosta dobro vode u utakmicu, ali treba biti realan i reći da su im u tome pomogli rukometaši obje ekipe, zaista korektno, fino. Procijenili su da je ovdje bilo namjere da se pokuša iscenirati probijanje i zbog toga su Husejnovića, koji je također dobio šansu u drugom poluvremenu, poslali na hlađenje. 2 minute. Abdurahmanović. Evo pogreške sada Čolakovića. I onda lijep gol. Emir Suhonjić, njegov drugi, 24-17. Sada je već izvjesno da će ovo biti druga pobjeda Slobode u ovoj sezoni i bit će na omjeru 2-2. Krivaja će imati jednu pobjedu i 3 poraza. Nekako od onog rezultata 14-12, kada se sve lomilo, krenulo je nizbrdo za Krivaju. Krivaja koja je samo u prvom kolu savladala Slogu Gornji Vakuf Uskoplje. Vrlo lijepo, bravo. Bravo za Farisa Čolakovića, njegov drugi gol. Ima hrabrost, ima odlučnost ovaj dečko koji nema još 17 godina. Evo pogledajte, ima dobru i lijevu ruku, očigledno 2 lijepa pogotka, oba sa 9 metara je postigao. Evo i reakcije sa klupe, prvi timeout Slobode u drugom poluvremenu. Irza! Sam to utakmice takav kakva je, do nas, do njih, odveo su to što radi, meni smiješno, nebitno. Džana, radiš mu lažnjak, Džana odvuče, gdje je on? Odeš na široko, trzneš, pa mu se pojavljuješ, daješ mu loptu, ti skačeš na šut, ako možeš opaviti, ne možeš opaviti, puštaš Mirzi, pravimo tam višak.
odigrajte još ovi par minuta odbrane da ostavimo ovaj rezultat. Ajde, znači, uvešćemo malo djecu. Ne, ne, znači, krzneš ga, on odvuče tamo, pa se vraća u sredinu na tvoj šut. Je li okej? Znači, hajde, hajde malo, hajde. Ajde, hajde, na glavu. Hajde, hajde, sloboda! Davor Kadić, nekada vrstan rukometač, reprezentativac Bosne i Hercegovine, praktično iz patika ušao u odijelo, tako da kažem, preuzeo poziciju prvog trenera odmah po završetku igračke karijere. Nedavno, recimo, diplomirao na Rudarsko-građevinsko-geološkom fakultetu. Postao je inženjer rudarstva i to je jedna lijepa stvar za Davora Kadića, definitivno uz odličnu ili bolje reći vrhunsku sportsku karijeru, stekao je i diplomu. Ništa od ovog pokušaja, to je Mirza Jusufović, još jedan od tih mladih momaka koji je dobio šansu. Višak na krilo i pogodak. I to drugi za Mirzu Mehinagića. Evo Jusufovića, još jedan gol obradi Mladić. Tu je Jusić sada umjesto Halilkovića. Potpuno izmješane postave sada tu sa nekoliko gol obradih mladića, ali dobro je, neka se kale definitivno. Ovo je Jusufović, sve će biti u redu. Ušli smo u posljednje dvije minute. Prvo poluvrijeme definitivno mnogo kvalitetnije. Traži 3 metra. U drugom poslije, traži, pa možda 15. minute, i jedan i drugi trener su krenuli sa ovim izmjenama. Već tada je praktično bilo jasno da Sloboda osvaja bodove u ovoj utakmici, da dolazi do druge pobjede. Vidjeli smo na dijelu neke mlade snage. Klis je pokazao potencijal, naravno ovčina kvalitet. Golman Stojanović svoje iskustvo, sve one lagane udarce je sigurno pokupio. I sada gol. 24-20. Bašić. Njegov četvrti pogodak. Biće prekršaj. Ušli smo u posljednju minutu. Evo, kriva ipak na, rekao bih, pristojnih minus 4. Iako su tamo negdje oko 40. minute bili na minus 2. 7 metara. I dvije minute izborio je Mirza Jusufović ovdje sedmerac i isključenje za Adina Faljića, koji zanimljivo je nije se upisao među strelce. Ovo mu je drugo isključenje, a Alen Ovčina njegov treći sedmerac i treći gol iz sedmeraca, ukupno sedmi. Ovčina i Klis zajedno 15 golova. Ostali zajedno 10. Vjerovatno posljednji napad za ekipu Krivaje, koja će u narednom kolu u Zavidovićima ugostiti momčad Konjuha. Rekao sam već malo prije, Sloboda ide u goste Iskri u Bugojno. Hoće li ići na gol Abdurahmanović i to je to. To je to, 25-20. Konačan rezultat, pobjeda Slobode. Malo su se tu zaigrali igrači Krivaje, uopšte nisu gledali prema golu i na kraju sigurna, zaslužena, ubjedljiva pobjeda. 25-20, nekako onih prvih 10 minuta nastavka bilo je odlučujuće, kada je Krivaja stisla posebno u odbrani, kada Sloboda u nekih 7-8 minuta nije postigla pogodak, ali nakon što su iskoristili onu jednu kontru, jednostavno igra Krivaje se raspala malo po malo. Rasla je prednost, napravili su domaći seriju od 5-0, stigli do 19-12 i tada je bilo jasno da će Sloboda upisati drugu pobjedu u ovoj sezoni. Prvo ime utakmice, definitivno, Edin Klis 8 golova, od toga 6 u prvom poluvremenu, Ovčina je postigao 7,
Dražen Stojanović upisao čak 12 odbrana. Na drugoj strani u redovima Krivaje Haris Bašić najefikasniji sa 4 pogotka. Mehić je postigao 3, Salkić 3. Hadži Hasić upisao 7 odbrana. I ono što će ostati zabilježeno, da smo u jednom i u drugom klubu vidjeli dosta mladih momaka, dosta igrača, eto sa 17, 18, pa čak i 16 godina, i to je ono što bi trebali raditi svi treneri u Premier Ligi, davati šansu mladim igračima. Sloboda 25, Krivaja 20 u posljednjoj utakmici četvrtog kola rukometne Premier Lige Bosne i Hercegovine. Rekao sam, narednog vikenda Sloboda gostuje u Bugojnu kod Iskre, a u Zavidovićima na domaćem terenu gost Krivoje je ekipa Konjuha. Naše kamere bi trebale biti u Bugojnu i gledat ćemo utakmicu između Iskre i Slobode. Poštovani gledaoci, hvala na pažnji i ostanite uz program televizije Bosne i Hercegovine. Volim pjesme koje su malo negdje manje emitovane, pa kad se ta Srdalinka sluša i ona stvarno opiše biticanje čovječanstva i kaže, Srdalinka je ogledala život. BHT1. Jacqueline Bouvier, Congressman Jack Kennedy. He'll never be faithful. I don't particularly care what happens, really. I mean, after today, I'm done. He's just on edge. He's been waiting 50 years for this day. Mr. President! Jack needs somebody he can trust, and I need you to keep an eye on Jack. I'm picking my own cabinet, Dad. I believe they elected me president, not you. A president is just like his father. The need for sexual conquest borders on addiction. Jackie, do you think Jack should appoint Bobby as Attorney General? I announce the appointment of Robert F. Kennedy as Attorney General. If Joe Kennedy thinks I'm going to take orders from that snot-nosed kid of his, I would appreciate from now on you addressing me as General. You have to be the sounding board for every major decision he makes. His presidency's in trouble. Pozdrav terminalci! Evo, kao što smo i najavili, nakon 7 dana ponovo smo tu sa novom dozom priče o digitalnim tehnologijama. U ovoj epizodi vam predstavljamo jedan vrlo jednostavan, ali dobar set bežične tastature i miša iz Logitecha. Novosti počinjemo sa novom verzijom iPhona pod rednim brojem 12. U internet rubrici vraćamo se u vrijeme Winampa, dok je tehnologija posvećena jednom bežičnom monitoru. Za ljubitelje digitalne zabave samo ćemo reći, vratio se Crash Bandicoot i to po četvrti put. Pa da krenemo. Uživajte. Apple je na svom streaming događaju nazvanom High Speed konačno skinuo veo sa svoja 4 nova iPhone 12 telefona. iPhone 12 donosi potpuno novi dizajn sa ravnim ivicama kućišta koji će sviju podsjetiti na njihove iPhone 4 i iPhone 5 modele. Standardni iPhone 12 ima 6.1-inčni Super Retina XDR OLED ekran sa Ceramic Shield staklenom zaštitom uz dvije stražnje kamere od 12 megapiksela i podrškom za Night Mode rad.
pokreće ga novi A14 Bionic čip sa 6 jezgri, za koji u kompaniji tvrde da je do 40% brži od prethodnika. iPhone 12 će kao i svi ostali novi modeli podržavati 5G konekciju. Uz njega je predstavljen i iPhone 12 mini model koji donosi sve njegove funkcije, ali u manjem pakovanju obzirom da ima ekran dijagonale 5,4 inča. Kao perjanice ovog tehnološkog giganta predstavljeni su i iPhone 12 Pro i iPhone 12 Pro Max modeli. Kao što se i očekivalo sa izlaskom svakog novog iPhona, kod ovih modela najveći naglasak je stavljen na njihove fotografske mogućnosti. 12 Pro i 12 Max koriste sistem od 3 12 megapikselne kamere sa 5 puta optičkim zoomom i lidar senzorom za brži autofokus i stvari poput unaprijeđenih augmented reality aplikacija. Apple je konačno prihvatio i RAW fotografiju pa su najavili svoj Apple Pro RAW format omogućavajući puno veću fleksibilnost i postprodukciju. Podržano je 4K HDR, Dolby Vision snimanje videa kao i MagSafe tehnologija bežičnog punjenja baterije. iPhone 12 mini će imati početnu cijenu od $979, dok će za najjači među njima iPhone 12 Pro Max biti potrebno izdvojiti $1549. Canon je lansirao drugu generaciju svog EOS M50 mirrorless aparata koji je ovaj put više fokusiran na snimanje videa, što nas i ne iznenađuje previše. Po svom receptu Canon novim generacijama dodaje Mark oznake. Pa tako Canon EOS M50 Mark II donosi 24 megapikselni APS-C CMOS senzor i Digic 8 procesor, što mu daje mogućnost snimanja 4K videa pri maksimalnih 24 sličice u sekundi. U fokusu su sve popularniji vlogeri, pa je poboljšan autofokusni sistem, ugrađena je podrška za vertikalni video, kao i tap to record video i movie self timer na okretnom 3-inčnom ekranu osjetljivom na dodir. Prisutna je i funkcija koja omogućava direktan streaming YouTube live sadržaja, a ovo je ujedno i jedan od prvih aparata koji je kompatibilan sa Canonovim EOS webcam softverom. Canon EOS M50 Mark II na tržište stiže tokom novembra po cijeni od $600 samo za tijelo, dok uz 15-45 mm objektiv cijena iznosi $700. A danas jedno old school pitanje iz sigurnosti. Slušajte pažljivo. Da li znate u šta je bio maskiran prvi poznati ransomware? Kako li je to neko zlonamjerno iskorištavao, saznaćete na kraju emisije. Strpite se malo. Ukoliko ste redovan korisnik desktop računara, kada razmišljamo kako osvježiti radni sto ili jednostavno unaprijediti rad, prvo što nam pada na pamet su ugodna tastatura ili miš, a možda i oboje. Logitech je poznat po svojim kombo rješenjima. Isprobali smo jedan takav. Pod oznakom Wireless Combo MK345 kompanija Logitech u ponudi svoje računarske periferije na tržište donosi komplet ili set bežične tastature i miša. Kao i niz drugih sličnih uređaja, tastatura i miš se sa računarom ili nekim drugim uređajem povezuju putem USB prijemnika minijaturnih dimenzija koji radi na frekvenciji od 2,4 GHz. Prva stvar koju ćete kod ovih uređaja gledati je dizajn. I u ovom slučaju teško mu je naći manu. Nije riječ o premium uređaju, ali kvalitet plastike i izrada te lijep dizajn sa kombinacijom sjajnih i mat detalja lako će ovu tastaturu i miša odvojiti od jeftinih i klimavih konkurenata. Tastatura je klasična, pune veličine sa numeričkim dijelom i standardnim rasporedom tipki. Ta jednostavnost razbijena je samo sa 12 naprednih funkcija na F tipkama, tako da jednostavnije možete kontrolisati multimediju, pokrenuti internet browser i sl. Dopao nam se i integrisani nakošeni naslon za dlanove i ugodniju ergonomiju, a značajan je dodatak ukoliko tastaturu želite koristiti na krilu uz neki pametni TV ili media centar računar. USB prijemnik radi do 10 metara udaljenosti. Također, tastatura će podnijeti i manje količine tekućine, pa koja kap kafe ili čaja neće joj naškoditi. Nagib tastature je moguće podešavati sa rasklopivim nogicama sa donje strane
gdje ćete još pronaći i prostor za ubacivanje dvije AAA baterije, dok miš za napajanje koristi jednu AA bateriju i na tom polju se ovaj set tastature i miša može pohvaliti jer će baterije u tastaturi izdržati 3 godine rada, dok ona u mišu čak godinu. Pogled na miša daje nam do znanja da nije za korisnike koje vole glomazne računarske glodare ili one sa većim rukama. Iako se čini simetričan, ipak je za dešnjake zbog blago izbačenog dijela na koji se naslanja palac. Ovo je klasičan optički miš sa senzorom od 1000 dpi i sasvim zadovoljavajuće ergonomije i performansi namijenjenih kućnim ili radnim okruženjima. Ovo nije bučna tastatura jer tasteri ne proizvode klasične klik zvukove tako da su mekane i ugodnog hoda. Tipke su prostrane i udobne, što uz anti-fading izvedbu sa malim udubljenjima omogućava da prsti ne klize, čime se manje griješi u kucanju. Sve u svemu, želite li svoje radno okruženje pojednostaviti, ali i obogatiti novim setom bežične tastature i miša uz potpuno klasične i jednostavne funkcije, a da pri tome ne iskačete iz nekih cjenovnih standarda? Logitech Wireless Combo MK345 može biti pravi izbor. Mnogim korisnicima drugi ili dodatni monitor predstavlja značajno olakšanje u radu ili recimo zabavi. Kako vam zvuči ideja da jedan takav monitor bude lako prenosiv i bežičan? Da, bežični monitor. AirView je kompanija kojoj je fokus unaprjeđivanje efikasnosti i bolja integracija desktop računara i pametnih telefona. Pa je tako nastala i vizija druge generacije prenosnog bežičnog ekrana osjetljivog na dodir, nazvanog jednostavno AirView 2. AirView 2 podržava povezivanje sa širokim spektrom platformi i uređaja uključujući Windows, Android, macOS, Samsung, DeX i druge. Riječ je o prvom na svijetu bežičnom ekranu bez kašnjenja, što je omogućeno integracijom vodeće wireless HD tehnologije koja se obično nalazi u 5G mrežama. Omogućava prenos blago kompresovanih ili nekompresovanih video i audio signala visoke rezolucije, što ga u osnovi čini ekvivalentom bežičnog HDMI-a. AirView 2 može biti vaš dodatni bežični ekran, dok za telefon, powerbank, zvučnik ili neki drugi sveobuhvatni uređaj koji možete prilagoditi vašim potrebama za programiranje, prezentacije, multimediju, učenje, uživanje ili zabavu. Dolazi u dvije dimenzije od 13 i 15,6 inča dijagonale ekrana. Podržava do 4K rezolucije, ugrađena baterija ima kapacitet od 10.200 mAh, a tu su još stereo zvučnici, 3 USB Type-C porta te HDMI priključak. Kickstarter kampanja je davno uspjela, isporuka kreće u decembru, a ukoliko biste se odlučili za neku od njegovih verzija, najjeftiniji bi vas koštao $385 u prednarudžbi. Davno prije YouTube-a, Spotify-a, Deezera i brojnih drugih muzičkih streaming servisa, skidanje, ripovanje i preslušavanje muzike u MP3 formatu bio je najpopularniji digitalni način da brojne generacije oblikuju svoj muzički ukus. Sjećate li se Winampa? Sad je dobio i svoj poseban muzej. Winamp je bio globalno najpopularniji alat za reprodukciju muzike koji je usrećio preko 60 miliona ljudi, a čak se i danas može vidjeti u nekim situacijama. Za njega bi se bez problema moglo reći da je iskonski komad softvera ove vrste. Međutim, pored svega što je omogućavao, jedna od najdražih mogućnosti korisnicima je bila sposobnost promjene i personalizacije interfejsa sa hiljadama dostupnih skinova. Kao pravi omaž, nastao je Winamp Skin Muzej dostupan putem skins.webamp.org web stranice.
Projekat je kreirao Facebookov programer i muzičar Jordan Eldredge, a cilj mu je bio da na jedno mjesto postavi kolekciju Winamp skinova koje je uspio pronaći putem internet arhive. Tako ste na jednom mjestu u mogućnosti pronaći preko 65.000 Winamp skinova, te ih brzo i jednostavno pretraživati, ali isto tako i direktno isprobati. Da, svaki skin možete uživo isprobati sa kompletnom funkcionalnošću, a tu je čak i reprodukcija 13 pjesama različitih žanrova koje se nalaze na playlisti, uključujući svakako svima poznati Winamp intro tajnovitog DJ Mike Liama. Kao poslastica svaki skin je moguće direktno downloadovati, pa ako ste bar jednom u životu koristili Winamp, The Winamp Skin Museum je stranica koju morate posjetiti. Sigurni smo da ćete se dobro zabaviti. I dok je Naughty Dog sticao svjetsku slavu sa bombastičnim Unchartedom, njihovo čedo sa originalnog PlayStationa je polako tonulo u zaborav. Naravno, govorimo o Crash Bandicootu. No, onda se Activision dosjetio da nam ponudi remake originalne Crash Bandicoot trilogije i kultnog Crash Team Racinga, da bi nam sada isporučili i potpuno novi nastavak serijala koji, ako ćemo iskreno, nikada nije bio naš tip 3D platformera. Samim tim, naše iznenađenje je bilo još i veće kada smo shvatili kako se svako malo vraćamo novom Crashu, uz kojeg smo već proveli više sati nego što smo očekivali. Prvi znak da je pred vama igra dizajnirana u 2020. godini je mogućnost izbora. Da li Crash 4 želite igrati u retro modu sa ograničenim brojem života ili u modernom, u kojem ćete se uvijek moći vratiti na zadnji checkpoint kada zaginete. A u novom Crashu ćete, kao i u starim, ginuti lako. Dovoljno je da vas dotaknu bilo koji od gomile protivnika ili okolnih zamki, ako prije toga već niste loše procijenili neki skok i usput završili u najbližoj provaliji. Srećom, nivoi su ovaj put dizajnirani nešto bolje ili smo barem mi imali veći prag tolerancije ka njihovoj igri sa perspektivom, tako da nismo ginuli toliko često samo zbog kamere. Drugim riječima, Crash 4 je 3D platformer u maniri svojih prethodnika, s tim da će vam povremeno dati priliku da upravljate sa nekim drugim likovima ili da sa Crashom koristite neki od specijalnih gadgeta. Jedan od dotičnih vam tako omogućava da se prebacujete iz dimenzije u dimenziju, u svakoj od kojih će biti dostupne različite platforme i zamke, dok ćete se sa drugim moći vrtiti brzo kao tornado i na taj način preskakati puno veće prepreke ili se penjati na znatno više platforme. Sve to rezultuje znatno zabavnijom igrom u odnosu na njene prethodnike, u kojoj se nećete nervirati zbog prepreka na kojima biste ranije izgubili sve živote. Tome dodajte izuzetno šarene i simpatične nivoe, ali i opuštenu priču koja će vam na jedno uho ući, a na drugo izaći. I dobit ćete zabavan i izazovan 3D platformer uz koji vam neće biti mrsko provoditi vrijeme u iščekivanju nove generacije konzola. A evo i odgovora na naše pitanje, da li znate u šta je bio maskiran prvi poznati ransomware? Prvi poznati primjer ransomware-a nije bio toliko sofisticiran kao današnji. 1989. godine biolog dr. Joseph Popp kreirao je trojanca prerušenog u medicinsku anketu i alat za učenje o epidemiji AIDS-a. Nakon što je žrtva pokrenula program i provela interaktivnu anketu, on je čekao da se računar ponovo pokrene 90 puta, a zatim je prepisao imena svih datoteka na računaru, ali nije šifrirao. Iako napadnute, žrtve nisu morale platiti novac, iako su mnoge od njih platile $189, koliko je tražio dr. Popp. Eto ga, toliko za ovaj put. Ja vas pozdravljam do idućeg vikenda, a između toga tu je naš website, YouTube kanal i Facebook page. A mi se gledamo za 7 dana. Oboljenja
kisajnih organa se znatno češće javljaju u zimskom periodu u odnosu na ostali period godine. A osnovni razlog je što u tom periodu godine ljudi provode znatno više vremena u zatvorenim prostorima i na takav način se omogućava uzročnicima ove kategorije oboljenja da se lako prenose sa jedne osobe na drugu. Najčešći uzročnici respiratornih oboljenja su virusi, iako naravno ima i veliki broj bakterijskih oboljenja respiratornog trakta, a među virusnim oboljenjima su najznačajnija influenca ili gripa i prehlada kao blaža forma oboljenja koja su uzrokovana različitim tipovima respiratornih virusa. Ove godine imamo vrlo specifičnu situaciju zbog prisutnosti koronavirusa, tako da očekujemo da ćemo pored uobičajenih influence i prehlade imati i obolijevanje od COVID-19, a naravno da će to značajno usložiti epidemiološku situaciju, te da će svakako i opteretiti dodatno zdravstveni sistem. Veoma važno je pravovremeno se pripremiti za nadolazeću sezonu respiratornih infekcija kako bi se preveniralo oboljevanje i umiranje od teških formi ovih oboljenja. Najvažnije je provesti na vrijeme vakcinaciju protiv gripe za koju su obavezne sve osobe koje su imunokompromitovane, odnosno osobe sa raznim vrstama hroničnih oboljenja, zatim osobe koje su smještene u institucije za stare ili osobe koje su u institucijama za one koji ne mogu da se brinu sami za sebe, znači osobe sa posebnim potrebama, zdravstveni radnici, te posebno važna kategorija osoba koje su u čestom kontaktu sa drugim ljudima, kao što su novinari, kao što su policajci itd. Vakcinacija protiv gripe je također obavezna za osobe koje u svom domaćinstvu žive sa imunokompromitovanim osobama, jer će na takav način zaštitom sebe zaštititi imunokompromitovanu osobu s kojom žive. Sljedeća važna stvar koja vrijedi sada, a koja će vrijediti posebno u zimskom periodu, je poštivanje socijalne distance, odnosno poštivanje udaljenosti od drugih osoba. Preporučeno je da ta udaljenost bude minimalno 1,5, po nekim novim u preporukama čak i 2 metra i izbjegavati zatvorene prostore u kojim se nalazi veliki broj drugih osoba. Sljedeća važna preporuka je nošenje maski za lice na adekvatan način, tako da one prekrivaju usta i nos u svim situacijama kad se nalazimo u zatvorenom prostoru, ali i na otvorenom prostoru ako nismo u stanju da poštujemo naprijed pomenutu socijalnu distancu. Izuzetno je važno da u ovom periodu obratimo jako veliku pažnju na ličnu higijenu i na higijenu prostora. Naravno, kad govorimo o ličnoj higijeni, tu se u prvom redu misli na higijenu ruku, a kad govorimo o higijeni prostora, mislimo na sve one predmete koji su u našem neposrednom kontaktu i u svakom slučaju na adekvatnu ventilaciju prostorija, odnosno na takav način adekvatnu dezinfekciju zraka u prostorijama u kojim boravimo. Ipak, može se desiti da se pojavi neki od simptoma respiratornih oboljenja. Ti simptomi su najčešće povišena temperatura, kašalj, otežano disanje, grlobolja. U takvim situacijama, ako dođe do pojave nekih od navedenih simptoma, jako je važno na vrijeme se javiti svom ljekaru, konsultovati se s njim i postupiti u skladu sa mjerama koje su preporučene. Korektnim provođenjem svih naprijed navedenih mjera možemo očekivati da ćemo smanjiti broj oboljelih od naprijed navedenih oboljenja, koronavirusnih oboljenja, influence i prehlade, te da ćemo naravno smanjiti smrtnost od ovih oboljenja, a što će biti veoma značajno za naš zdravstveni sistem i za funkcionisanje društva u cjelini. Thank you.
Radio Televizija Bosne i Hercegovine i općina Novi Grad Sarajevo objavljuju javni poziv za iskazivanje interesa za kupovinu nekretnina u svrhu izgradnje kompleksa Kongresni centar Sarajeva. Zainteresovana lica u prijavi trebaju iskazati svoj interes, tehničke uvjete, dati okvirnu financijsku neobavezujuću ponudu za kupovinu nekretnina, te dostaviti dokaze o bonitetu i referencama za projekte veličine i tipa kao što je projekat iz ovog javnog poziva. Predmetne nekretnine nalaze se na području općine Novi Grad Sarajevo, u ulici Bulevar Meše Selimovića 12, iza zgrade RTV Doma. Obuhvataju zemljište u površini od 29.534 metara kvadratnih i zgradu u površini od 575 metara kvadratnih, suteren, prizemlje, prvi sprat, drugi sprat i ravni krov, ukupne korisne površine 2166,90 metara kvadratnih. Iste su u vlasništvu Radiotelevizije Bosne i Hercegovine. Objekat Kongresnog centra podrazumijeva izgradnju hotela visoke kategorije, 5 zvjezdica, poslovno-trgovačkog centra, podzemne garaže i stambenih objekata. Pravo učešća na ovom javnom pozivu imaju sva zainteresovana pravna i fizička lica. Prijave se mogu podnijeti u roku od 60 dana od dana objavljivanja ovog javnog poziva, lično ili putem pošte u zatvorenoj koverti na adresu Radiotelevizija Bosne i Hercegovine, Bulevar Meše Selimovića broj 12, 71.000 Sarajevo. Javni poziv će biti objavljen na službenoj web stranici BHRT-a, službenoj web stranici općine Novi Grad Sarajevo, te kontinuirano oglašavan putem radio i televizijskih medija BHRT-a. Konačan odabir najpovoljnijeg ponuđača izvršit će se ponovnim javnim pozivom, koji će biti objavljen u sredstvima javnog informisanja. Više informacija dostupno je na web stranici BHRT-a www.bhrt.ba i na web stranici općine Novi Grad Sarajevo www.novigradsarajevo.ba. Toliko smo godina zajedno, a nikad ti nisam rekao što zaista osjećam. Volim kad pratiš moj ritam. Ni ti ni ja ne volimo stres. Pobjedimo ga košarkom s prijateljima, igranjem sa psom. Pogledaj tu komediju o kojoj svi pričaju i otjeraj stres. Prati me, jer toliko je godina ispred nas. A ja, tvoje srce, znam kako ih najbolje iskoristiti. MG Mivela, srce vodi. Želite drugačije, inovativno obrazovanje? Studiraj na Visokoj školi Cepski Seljak, jer student je kod nas uvijek na prvom mjestu. Detaljne informacije pronađite na ceps.edu.ba ili u sjedištu Visoke škole. Ustaj! Kasniš! Wake up! Wow! Od sada, Black and Easy Strong. Black and Easy Strong. Jaka fora. Gle, čuperak mu se ludo miče. Lina priča nove priče. Lino krančinja mi od cjelovitih žitarica. 10 godina unapređujemo život u cijeloj zemlji. Uložili smo 341 milion konvertibilnih maraka u servise i tehnologiju. Naš internet je 4 puta brži od prosjeka u Bosni i Hercegovini. Potpuno smo promijenili doživljaj gledanja uz najnoviju generaciju televizije i vrhunski TV sadržaj. Stižemo do više od milijun građana i dalje smo za korak ispred svih. Već 10 godina zajedno gradimo budućnost Bosne i Hercegovine. Telemach. DM, tu sam čovjek, tu kupujem. Zajedno za bolje sutra. Tražimo nove domaće proizvode. Svoj proizvod prijavite do 30.10.2020. na dm-zajedno.ba. Gle, uši mu se sada miču. Lina ima zdravu priču. Nove Lina žitarce bez glutena. Cedevita, ostani dobro, ostani C. Choco, choco, mlijeko.
Udvrni za čokoritam. Moja kravica. Kotom pelene su mekane kao moj najdraži Medo, a kad ih nosim, guza mi samo pleće od sreće. Mali eksperti prepoznali su sve prednosti pelena napravljenih od prirodnih materijala, koji garantiraju mekoću poput oblaka. Premium Koton pelene Violeta, s vama od prvog dana. Jo, akcija! Koji su tvoji najbolji dana? Ali vidi ovu akciju si. 200 je, mogu biti tvoje. Iskoristi akciju, uvedi Moja TV ili produži ugovor na 24 mjeseca i dobijaš do 200 km na svoj OPA ili bankovni račun. BH Telekom, moja priča. Često me pitaju zašto najviše volim kuhati u ovoj majici. Zato što uvijek volim čuti drugo mišljenje. Fino, kao i uvijek. To je taj okus. Smirice, smirice. Ima dosta za sve, ima dosta za sve. Daću i tebi smirice! Kada poželite da uživate ukusima kolača, tu su nove, najljepše želje čokolade, inspirisane sočnom pitom od jabuka i oraha, neodoljivim tiramisuom, domaćim kokos kockama. Zasladite najljepše trenutke poslije ručka i podijelite ih sa onima koje volite. Najljepše želje, inspirisane kolačima, kad god poželite. Štark! Sanja nema puno obaveza, ne mora ići u nabavku, ima puno vremena za kuhanje. Ne, Sanja ima Fant. Vrijeme se može kupiti uz Fant za tortilje i chili con carne, bez dodanih pojačivača okusa. DM, tu sam čovjek, tu kupujem. Potražite odabrane L'Oreal Paris Makeup proizvode po uvijek povoljno cijenama sniženim do 18%. Da li ste spremni za još brži, još bolji, još moćniji internet koji pomjera granice uz najtraženiji TV sadržaj? Izaberi E.ON paket i uživaj prvih 6 mjeseci po 1 KM. A uz E.ON full paket dobiješ i HBO premium paket 12 mjeseci promotivno. Telemach. Wait, who says we have to go back to normal? Back to anything? What if the new normal ain't the normal we knew? And we can't just do what we'd formerly do. What if we choose to be open like never before?